Povod današnje vanredne preskonferencije za štampu je imenovanje novog šefa struke Fudbalskog kluba Sloboda. Svjedoci ste da smo nedavno ostali bez prvog čovjeka koji je bio planiran da vodi u ovoj fudbalskoj sezoni Slobodu, a to je gospodin Radimir Smajić. On je iz zdravstvenih razloga, znači, morao da napusti taj posao i u tom momentu smo mi ostali bez prvog čovjeka, odnosno šefa struke. Tada smo povjerenje dali, znači, ljudima koji su bili njegovi pomoćnici da nastave da rade određeni period dok ne iznađemo novo rješenje i dok ne imenujemo novog šefa struke. Evo sada je to, došlo je vrijeme, znači, da i to objelodanimo. Novi šef struke za ovu fudbalsku sezonu, znači do kraja ove fudbalske sezone, je nekakav ugovor koji smo i ugovorili i dogovorili da će do kraja sezone gospodin Zlatan Alić voditi fudbalski klub Slobodu. Znači, bit će šef struke, on će izabrati sebi svoje pomoćnike. Naravno, nadamo se da će to biti iz postojećih kadrova koje mi već imamo. Odluka zašto Zlatan Alić nije od juče, on se pominjao nekoliko puta i kada smo birali prethodne trenere, stalno se vrtilo ime Zlatana Alića. Sada je došlo vrijeme, znači, da se i to dogodi. Onim putem kojim ova uprava vodi klub, a to je put maksimalno korištenje lokalnih i domaćih, ja bih tako nazvao, resursa. Kada kažem domaći, onda mislim na Slobodu i Slobodine resurse, ono što je ona nekada u prošlosti izbacila i ono što mi imamo od svojih resursa, ukoliko to možemo da to maksimalno koristimo, kako sa prvim čovjekom, tako i sa pomoćnim trenerima, sportskim direktorima i svim drugim ljudima koji rade oko Slobode. Naravno, uz to sve htjeli smo ubaciti malo ponovo nečeg evropskog, nečeg novog. Nadamo se da ćemo sa ovim trenerom to postići. I evo, od danas je gospodin Zlatan Alić prvi čovjek, znači, struke, i on će u narednoj sezoni predvoditi klub. To je ono što uprava je trebala da odradi, odradila. Ono dalje je posao da radi svako svoj dio posla. Nadam se da će ovo biti uspješno za Slobodu i da će donijeti željene rezultate, one koje smo mi planirali. Pa prije svega da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli u ovom velikom broju. Ja sam, što kažu, došao kući. Velika je čast biti u fudbalskom klubu Sloboda, jednom od možda najvećih klubova Bosne i Hercegovine, za mene možda i najveći. Vrlo dobro znate za moju familijarnu tradiciju, da smo familijarno Sloboda Tuzla od 69. godine, kako je moj otac igrao za tu ekipu. Ja sam rođen ovdje na Tušnju i dijete sam Tušnja i vrlo, vrlo je važno za mene ovaj moment, i mogu da kažem, trener sam koji je osvajao jako mnogo trofeja, jedan sam možda od čak što više jedini trener koji ima titulu evropskog prvaka, ali ipak danas sam ostvario svoj san. Pa ovako, kao prvo, normalno svaki trener bi želio da ima da selektira svoju ekipu i da obavi pripreme sa ekipom i da napravi i prije svega da ima dovoljno vremena sa svojom ekipom da se posveti. Ja sada ulazim u jednu situaciju gdje je ekipa već postavljena, gdje je otprilike struktura organizaciona igre i ostalo postavljena. Dolazim u tom trenutku kada nije poželjno mijenjati jako mnogo, što znači da radikalne promjene nisu poželjne u ovom trenutku. Pokušat ću da kažem sa tim takozvanim inkrementalnom metodom, da, kako se zove, gradim jako puno na ovom postojećem i da dorađujem, naravno, sa svojim finesama za koje smatram koje su jako i prijeko potrebne za fudbal i prezentaciju fudbalske vještine na evropskom nivou. Hoćete li pomoćnike izabrati neke već postojeći ili ćete nekog dovesti? Da vam kažem, ja sam bio dosta neutralan po pitanju toga, ja sam dijete Slobode, što kažu, ja sam to prepustio stručnom
stručnom rukovodstvu i upravi kluba. U saradnji sa njima došli smo do jednog zajedničkog dogovora da započnemo sa ovako kako jeste bilo. Nadam se da će pomoćnici imati želju da rade sa mnom. Nismo dotle još uvijek došli. Pretpostavljam da hoće. Ukoliko je sve kako treba, nadam se i želim da ostane cijeli stručni štab postojeći koji je već sada u slobodi. Kratko da spomenem vas, evo, prva utakmica, veliki izazov, Sarajevo ovdje dolazi, koji je u ovoj sezoni igra zaista jako dobro. Da. Pa da vam kažem stvar, za mene utakmice nemaju ni boju ni ime, sve je jedna utakmica ista. Tako da za mene je to utakmica slobode i tako će da se odigra. Hvala. Hvala pitanje, koliko poznajete uopšte Premier Ligu, koliko ste pratili ranije i koliko poznajete trenutnu plejadu igrača koja je fudbalska? Pa Premier Ligu Bosne i Hercegovine poznajem relativno, ne mogu sada da kažem da sam ekspert za tu, ali dovoljno je poznajem da bi recimo imao dobar uvid šta me očekuje i šta se tu radi. To je jedna stvar, međutim imam jako dobar uvid u fudbalski klub Slobodu i igrački kadar i trenutačno stanje. Tako da to je u ovom trenutku najbitnije. Imam jako, jako dobar uvid u igrački kadar, šta mogu, šta ne mogu. Sve sam utakmice već i pregledao i analizirao i stavio na papir i u milimetar izračunao, tako da igrači će da dobiju, kako bi rekao, jedan dobar DNK svog učinka. Koja je vaša nogometna filozofija, odnosno šta igrači mogu očekivati, kako će Sloboda igrati i postavljati se na terenu pod vašim rukovodstvom? Pa da vam kažem, fudbal se ne trenira po željama nego po mogućnosti. Ja sada ulazim u jednu ekipu koja već ima jedan određeni igrački kader i gdje su igrači po svojoj specifičnosti takvi kakvi jesu. U ovom trenutku ja ću da radim prilagodbu onome šta ekipa može da uradi i da prezentuje kao najbolje, a ne da ostvarujem neke svoje fudbalske želje kako bi ja želio igrati fudbal. Ako bi to radio, onda mi treba i mnogo više vremena i drugi tim i šta ti ja znam.